državne izborne komisije potvrđuju, a iz Hercegnovske osporavaju sopstveni legitimitet. Najveći problem na Crnogorskom primorju su vlasnici malih plovidla koji ne poštuju ograničenje brzine, ocjenjuju lučki kapetani. Srbija se neće opredjeljivati za evropsku ili rusku stranu jer su joj obje podjednako bitne, tvrdi predsjednik Tomislav Nikolić. Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo su vijesti u 5 do 8. Opštinska izborna komisija u Herceg Novom u sadašnjem sastavu je u mandatu sa svim pravima i obavezama utvrđenim zakonom, stav je Državne izborne komisije. Zato i Socijalističke narodne partije očekuju izvještaj o upražnjenom odborničkom mjestu. Dragan Janković tvrdi da opštinska izborna komisija, čiji je predsjednik, nije ni legitimna ni legalna. Državna izborna komisija rekla je svoje. Lokalna komisija je u mandatu sa svim pravima i obavezama utvrđenim zakonom. Predsjednik Hercegnovske opštinske izborne komisije Dragan Janković ranije je kazao da sastav komisije nije legitiman jer nije izmijenjen u skladu sa zakonom o izmjenama i dopunama zakona o izboru odbornika i poslanika, koji je usvojen 21. marta, a po kojem su izmjene morale biti urađene u roku od 60 dana od njegovog donošenja. Ono što želim da kažem da je evidentno, i to javnost treba da zna, da je na sceni kršenje zakona od strane odbornika koji su u koaliciji sa DPS-om, što je Komisija konflikt interesa pokazala, i ne samo tih odbornika, već i Demokratske partije socijalista, koja je, zloupotrebljavajući položaj predsjednika opštinske izborne komisije, odbila da sazove opštinsku izbornu komisiju, na taj način opstruiraju rad Skupštine opštine Herceg Novi. Ako neko smatra da je opstrukcija insistiranje na poštivanju zakona, onda je vjerovatno problem nije kod mene. A s druge strane ili sa treće strane, i VD predsjednik opštine i predsjednica Skupštine opštine imaju dovoljno mehanizama utvrđenih statutom i zakonom koje mogu da primjene ako se ne slažu sa time i ako smatraju drugačije nego ja. Za predsjednika opštinske izborne komisije, koji je ujedno i funkcioner Demokratske partije socijalista i bivši gradonačelnik, nije sporno iako ga smijene sa te funkcije. Ja smatram da nisam na tom mjestu, iskreno govoreći. Ja mislim da nisam od momenta kada je zakon definisao da je potrebno da se imenuje nova izborna komisija. Izvještaj o upražnjenom odborničkom mjestu predsjednica Skupštine Danijela Đurović kao i doskorašnja vlast očekuju u naredna dva dana. No da bi izvještaj došao na adresu Skupštine, potrebno je da opštinska izborna komisija održi sjednicu. To pitanje, kako upućite meni, ja neću sazivati opštinsku izbornu komisiju, a da li će biti, to već nešto što ne znam. U borbu dva tabora za vlast uključila se Novska lista, današnjim saopštenjem u kojem tvrde da su ponude imali od obje strane. DPS su odbili, kako navode, zbog četvorke koja je promijenila dres, a koji su zaslužni za propadanje grada, a SNP jer su najveći krivci za sve. Ovim saopštenjem, kako se dalje navodi, Novska lista daje do znanja javnosti i političkim subjektima da njen mandat nije na prodaju, a i da je to mandat njenih glasača, za razliku od nekih. Čiji god bili mandati, interesantno je da se gotovo sve političke struje u Herceg Novom sve više obraćaju glasačima, a sve manje građanima. Predsjedništvo i glavni odbor Socijaldemokratske partije neće raspravljati o mogućem nastavku pregovora u Podgorici prije septembra, javljaju vijesti. Prema informacijama vijesti, u SDP-u smatraju da se nakon odustajanja nosioca liste Evropsko lice Podgorice Dragana Bogojevića od kandidature za gradonačelnika nije desilo ništa novo kada je riječ o pregovorima u Podgorici i da zbog toga ne treba zakazivati sjednice stranačkih organa. Ističući da je većina partijskih čelnika na odmorima, kao i da je u međuvremenu u Podgorici formirana privremena uprava, sagovornik vijesti iz vrha stranke kazao je da ne postoji realna mogućnost da se počne novi krug pregovora. Na sjednici predsjedništva, koja se očekuje u septembru, čelnici Socijaldemokratske partije bi trebali zvanično da potvrde raskid koalicije sa Pozitivnom. Prema preliminarnim podacima kojima raspolaže Centralna banka Crne Gore, ukupan priliv doznaka iz inostranstva u Crnu Goru u prvih 5 mjeseci 2014. godine iznosio je 144,7 miliona eura, što je za 1,6% više nego u istom periodu prethodne godine. Procjenjuje se da neformalnim kanalima u Crnu Goru stiže još toliko. Većina pripadnika naše dijaspore, naročito prve generacije, kupovinu nekretnina smatra atraktivnim vidom ulaganja novca u maticu. Osim doznaka, odnosno slanja novca svojoj familiji u Crnoj Gori, kupovina nekretnina je vrlo čest način ulaganja naše dijaspore u Crnu Goru. Crna Gora tradicionalno najveći priliv doznaka ostvaruje iz Italije, Srbije, Njemačke,
Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije, Švajcarske i Velike Britanije. Iz Ministarstva vanjskih poslova i evropskih integracija su istakli da je dijaspora značajan faktor budžetske stabilnosti Crne Gore. Nažalost, dodaju oni, taj novac odlazi u potrošnju, a ne u proizvodnju. Predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja Žarko Radulović kazao je za Dnevne novine da su topli dani koji nas očekuju do kraja septembra šansa da se popravi rezultat ostvaren u junu i julu. Pored turista iz regiona, kako je istakao Radulović, možemo očekivati i dolazak ljudi iz zapadne Europe. Prema njegovim riječima, najavljene vremenske prilike su šansa da se popravi rezultat koji je ostvaren u junu i julu. Kako kaže, sezona u avgustu je na nivou očekivanog. Ono što može biti limitirajući faktor za masovni dolazak turista jeste početak nove školske godine u septembru. Lučka kapetanija Kotor u dosadašnjem dijelu godine izdala je veći broj vinjeta nego u uporednom periodu lani, a u Budvanskoj i Barskoj marini sezona je malo bolja. Nesavjesni vozači skutera i glisera koji ne poštuju ograničenja brzine i tako narušavaju sigurnost na moru godinama su najveći problem lučkih kapetanija Crne Gore u toku ljetnje sezone. U ovom dijelu godine na teritoriju Kotorske lučke kapetanije, koje obuhvata i luke u Zelenici i Tivtu, uplovilo je 200 brodova, što je malo manje nego u 2013. Znači imamo, kad uzmemo prosjek od prošle godine do prošlu godinu i ovu godinu, do 10. avgusta 19 brodova je manje uplovljenja za ovu godinu. U marinama Bar i Budva, koje pripadaju lučkoj kapetaniji Bar, turistička sezona malo je bolja nego lani. Prošle godine u ovom periodu bilo oko 680 stranih jahti koje su došle u ovom području lučke kapetanije Bar. Mislim do sada za ovu 2014. je nekih 780, to znači jedan porast. Ukupan broj brodova je ove godine bio do sada oko 441 ulazak, isto toliko izlazaka. To je neki mali porast u odnosu isto na prošlu godinu. Tokom dana povećanog morskog prometa, najviše problema lučke kapetanije imaju sa skuterima i gliserima. Veliki je broj nesavjesnih vozača koji se kreću prebrzo i preblizu obale, tik uz glave kupača. Znači, oni se ne državaju propisane udaljenosti od vožnje od obale. Zakonom je propisano da su od neuređene obale moraju biti udaljeni 200 metara, a od uređene obale, znači ono gdje su postavljene one bove, 100 metara od bova. Međutim, većina od njih se toga ne pridržavaju i mi tu rigorozno nastupamo i kažnjavamo voditelje skutera i glisera. Propisana brzina plovidbe kroz Bokokotorski zaliv je 10 čvorova, a u kanalima 6, osim u momentima kada je sigurnost broda ugrožena. Tokom sezone pojačana je kontrola bezbjednosti plovidbe, ali i dalje postoje tehnički nedostaci da bi ona bila maksimalno efikasna. Teško je pratiti to sve te brzine, jer znate i sami da nemamo još uspostavljen VTMS sistem, znači Vessel Traffic Monitoring sistem. Kad to bude se uspostavilo, trebalo bi ubrzo da bude, onda će biti dosta lakše. Znači u svakom momentu ćemo znati koji brod, koja jahta ide kojom brzinom, kuda se kreće. U lučkim kapetanijama ističu kao veliki problem i brojne maloljetnike koji skutere voze bez dozvola, ali i crni čarter, izdavanje vozila bez dozvole i plaćanja naknade državi. Kazne za prekršaje se kreću i do 1000 eura, a postupci idu na sud posebno ako je riječ o krivičnom djelu. Kontrolu otežava to što nema tačnog odgovora na pitanje koliko je skutera na Crnogorskoj obali. Predsjednik Crne Gore, Filip Vujanović, boravit će u višednevnoj posjeti Narodnoj Republici Kini. Tokom posjete imat će sastanak sa predsjednikom Kine, Xi Jinpingom, a prisustvovat će i svečanoj ceremoniji otvaranja olimpijskih igara mladih, koje se održavaju u Nanjingu. U delegaciji sa predsjednikom Crne Gore bit će ministar pomorstva i saobraćaja Ivan Brajović. Predsjednik Crnogorske demokratske unije Miodrag Vlahović kazao je da se njegova stranka ozbiljno priprema da na parlamentarnim izborima učestvuje samostalno. Vlahović je danas, nakon sastanka sa Jordijem Šuklom, predsjednikom ALDE grupe, Saveza liberala i demokrata za Europu, rekao da su Crnoj Gori potrebne promjene, ali ne po svaku cijenu. Izvršni odbor Sindikata odbrane i vojske Crne Gore, koji predvodi potpukovnik Nenad Čobeljić, zatražio od Ministarstva odbrane da započnu pregovore o povećanju zarada zaposlenima u sistemu odbrane. Prosječna zarada zaposlenih u vojsci Crne Gore je ispod prosjeka u državi i jedva da prelazi polovinu potrošačke korpe za četvoročlanu porodicu, stoji u saopštenju koje je sindikat uputio medijima.
Iz tog sindikata naglašavaju da su od svog osnivanja upozoravali na veoma loš, bolje reći ponižavajući materijalni položaj ogromne većine zaposlenih u vojsci, a naročito civilnih lica na službi vojničkog i podoficirskog kadra. Nema konkretnih pritisaka na Srbiju u vezi situacije u Ukrajini, ali posredno ih svakako ima, izjavio je danas premijer Aleksandar Vučić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić poručuje da želi što skori prekid neprijateljstava u Ukrajini, ali da se Srbija neće opredjeljivati za evropsku ili rusku stranu jer su joj obje podjednako bitne. Nikolić je uvjeren da Srbija mora da ostane na poziciji insistiranja na međunarodnom pravu i pravdi, što sasvim znači da priznaje Ukrajinu u granicama u kojima je članica Ujedinjenih nacija i da to traži i za sebe. Želje građana Srbije su, kako kaže predsjednik države, jasne. Ne smije da prizna nezavisnost Kosova i Metohije, kao ni nezavisnost Krima ili njegovo priključenje Ruskoj federaciji. Naš interes je da jednog dana ne izgubimo Rusiju kao zaštitnika u Savetu bezbednosti. Naš interes je da ne budemo u svađi sa Evropskom unijom. Opredeljivanjem na jednu ili drugu stranu mi gubimo jednog prijatelja. Jednako teško će biti ako ostanemo bez Evropske unije ili ako ostanemo bez Ruske federacije. I Evropa to mora da poštuje. Nikolić je naveo da pritisci vjerovatno postoje, ali da njemu lično niko nije rekao ni jednu jedinu riječ, te da ne zna da li nekog drugog pritiskaju. Premijer Srbije Aleksandar Vučić kazao je da pritisaka nema na neki brutalan način, kao što to neko misli, ali da ih posredno svakako ima. U smislu evropskih integracija i nekih drugih stvari. Ali mi imamo proste odgovore. Mi poštujemo, kao svi sada vide Srbije, ima jasan odgovor poštovanja međunarodnog javnog prava, da se ne meša ni u čije sukobe, ali da Srbija mora da preživi. U Srbiji najavljuju dinamičnu diplomatsku aktivnost u narednom periodu. U Beograd će u oktobru doći ruski predsjednik Vladimir Putin. Očekuje se posjeta predsjednika Austrije i najviših kineskih državnih zvaničnika. Bivši predsjednik Srbije Boris Tadić izjavio je da istraga privatizacije naftne industrije Srbije može dovesti u pitanje odnose s Rusijom, pošto se implicitno optužuju državni vrh te zemlje i investitor Gazprom Njeft. Odluku o formiranju specijalnog tima za istragu privatizacije NIS-a, koju je saopštio ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović, Tadić je ocijenio dvojako, kao priliku da se razjasni da li je bilo nepravilnosti, ali i kao mogućnost da se nastavi još jedno u nizu medijskih predstava. Tadić je izrazio nadu da su ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i vlada Srbije svjesni da pokretanje istrage o nepravilnostima u privatizaciji NIS-a ima mnogo više implikacija od uobičajenih medijskih priređenih za domaću publiku. Nijedna financijska malverzacija u ovom poslu nije mogla biti urađena bez učešća vrha ruske države. Tako da vlada Srbije ovakvim istragama dovodi u pitanje i kredibilitet ruske strane, kazao je Tadić. Naglasio je da je prodaja NIS-a bila uslov za sklapanje energetskog sporazuma sa Rusijom i ocijenio da je to bio najpovoljniji mogući aranžman bez kojeg bi Srbiju zaobišao i gasovod Južni tok. Tadić je ocijenio da je teško procijeniti šta stoji iza te odluke vlasti i da se možda radi o skretanju pažnje. Stoga da vlada Srbije angažuje ljude koji su oštetili državu da vode javna preduzeća. Portparol Srpske pravoslavne crkve episkop Irinej negira da je patrijarh Irinej prihvatio poziv za posjetu Vatikanu i tvrdi da je zrenjaninski biskup dr. Ladislav Nemet iskonstruisao tu priču iz razgovora poglavara Srpske pravoslavne crkve sa nadbiskupom Dominikom Membertijem tokom njegove posjete Beogradu prije mjesec i po dana. Ukrajinska pravoslavna crkva danas bira novog čelnika poslije smrti kijevskog mitropolita Volodimira u julu. Predsjednik Ukrajine Petro Porošenko podvukao je danas patriotski potencijal crkve u trenutku kada se Kijev bori protiv proruskih separatista na istoku zemlje. Izbor novog mitropolita treba da blagoslovi patrijarh Moskovski i cijele Rusije Kiril. On je želio da prisustvuje sahrani Volodimira da bi se, kako je saopšteno, izbjegle provokacije. Izraelski i palestinski pregovarači u Kairu razmotrit će danas posljednjeg dana 72-časovnog prekida vatre najkomplikovanije nesporazume koji sprečavaju uspostavljanje mira, a prije svega zahtjev za ukidanjem blokade pojasa Gaze. Prekid vatre ističe u ponoć po lokalnom vremenu.
Izraelska delegacija doputovala je u Izrael, kako su rekli zvaničnici na aerodromu, vjerovatno zbog konsultacija sa svojom vladom. Jedan visoki izraelski zvaničnik rekao je ranije da predstoji dug put da se dogovori kraj sukoba koji je izbio 8. jula, kada je Izrael započeo udare iz vazduha i sa mora da zaustavi prekogranično raketiranje iz pojasa Gaze. Kako navodi AFP, delegacije se okupljaju u odvojenim sobama štaba Egipatske obavještajne službe i nikada se ne vide, a posrednici im prenose predloge i kontrapredloge. Hamas traži ukidanje blokade pojasa Gaze, koju je Izrael uveo još 2006. a sljedeće godine je još više pojačao. Izrael obećava da će omogućiti obnovu pojasa Gaze ako se ta palestinska teritorija potpuno razoruža. Obje strane su spremne da nastave neprijateljstva ako pregovori ponovo dožive krah. Košarkaška reprezentacija Crne Gore večeras dočekuje Bugarsku u okviru drugog kola kvalifikacija za šampionat Evrope. Izabranici Luke Pavićevića su pobjedom nad Izraelom za vikend napravili veliki korak naprijed. Eventualnim uspjehom protiv Bugara Crna Gora bi bila blizu cilja, a to je plasman na Europsko prvenstvo 2015. Utakmica se igra od 21 čas u hali Morača u Podgorici. Košarkaški klub Crvena zvezda uskoro bi mogao da dobije veliko pojačanje. Dosadašnji košarkaš ruske lokomotive Markus Williams u pregovorima je sa upravom beogradskog kluba, javlja Mondo. Williams ima 28 godina, a u Americi je igrao za NBA ligaše, New Jersey Nets, Golden State i Memphis. Sjajni šuter je prošle godine u dresu Lokomotive protiv Zvezde u Beogradu postigao 23 poena. Kao što je i bilo najavljeno, fudbaleri Partizana stupili su u štrajk zbog neizmirenih obaveza kluba. Oni su sinoć odbili da izađu na trening nakon što im je iz kluba saopšteno da novca za plate nema. Podršku igračima dao je i kompletan stručni štab na čelu sa trenerom Markom Nikolićem. Bile su ovo vijesti u 5 do 8. Ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas. Prijatno večer.